Elma, dobro jutro tebi, dobro jutro Lilo i tebi, dobro jutro našim cijenjenim gledaocima. Tako je ovoga jutra u političkim minutama jutarnjeg programa. Mustafa Ružnić, premijer Unsko-sanskog kantona. Gospodine Ružniću, dobro jutro i vama želim. Dobro jutro vama, dobro jutro svima ovdje prisutnima u studiju. Hvala na pozivu i dobro jutro građanima Bosne i Hercegovine. Hvala najljepša i hvala vam što ste došli u naš studio u Sarajevu. Koliko ste se dugo vozili od Bihaća do Sarajeva? Evo da kažem nama koji smo često na ovoj relaciji, to je već postala rutina, da kažem ti neki 3,5 do 4 sata. Međutim, taj put od Bihaća, odnosno Krajine prema Sarajevu, našem glavnom gradu, je uvijek 6 sati sa nekim kraćim pauzama, tako da je to, evo, 30 godina boljka koju čekamo da se jednostavno popravi prema Unsko-sanskom kantonu. To vrijeme ne čudi, vrijeme puta ne čudi, uzmeli se u obzir je li kvalitet te cestovne infrastrukture o kojoj se stalno priča, ali nekako niko da se onako bitno pozabavi sa tim pitanjem. Godinama imamo razne najave, razna obećanja, a sve nekako ostane najviše na tim, čini mi se, najviše predizbornim obećanjima. Ima li kakvih naznaka u narednom periodu da će situacija biti drugačija? Pa evo, dobro ste kazali, znači nekako od izbora do izbora uvijek Krajina dobije tu poruku da će biti povezana sa centrom Bosne i Hercegovine, da će unutar Krajine se povezati određene stvari, određeni dijelovi, kao što je Bihać Krupa, kao što je brza cesta, Bihać Sazin Velika Kladuša, aerodrom i svi ostali infrastrukturni projekti na području kantona. Međutim, evo, kroz tih 30 godina smo vidjeli jednostavno da nema nekog više milijonskog projekta na području Krajine, niti tog povezivanja. I nama je, kojima kažem, evo, mi već znamo kakva je kvaliteta i puta svega toga, a ponajviše dovoljno smo govorili, a sad ponajviše oni koji dolaze iz Sarajeva prema Bihaću i često kada putujete, onda ste vi ti koji ucjenjujete, stvarno kažete, znači ovo je doista više ne ide. Jednostavno, evo, vidimo i sad budžet federacije, određeni infrastrukturni projekti koji su bili od značaja za Unsko-sanski kanton, pojedine gradove i tako dalje. Vidjeli smo jednostavno križanja tih i kroz budžet 3 miliona, na primjer, za jedan od značajnih projekata, to je bazen bio u Cazinu, koji su, evo da kažem, ukidanje tih sredstava, povlačenje u drugu stranu i tako dalje. Jako mali procenat samog budžeta, znači nekoliko milijardi, onaj da jako mali procenat ide prema Unsko-sanskom kantonu. I to je ono što polako sve nas, naše građane, našu dijasporu, vlasti na kantonu okreće u jednom drugom smjeru, da već počinjemo razmišljati koji je to put, koji je to način da mi vlastitim sredstvima, vlastitim snagama i ostalim mogućnostima, davanjem pod koncesiju određenih potencijala i tako dalje, krenemo u razvoj našeg kantona. Spomenuli ste, dakle, budžet, federalni budžet. Je li tu riječ o samo o preusmjeravanju sredstava za druge opštine i gradove ili se zapravo tu radi o političkom potkusurivanju? Pa ono što smo dobro i jasno dobili poruku od pojedinih političkih zvaničnika, jasno je to bilo da je to čista politička poruka građanima Unsko-sanskog kantona, posebno evo građanima Cazina i tako dalje, ali to je sve što se brzo vrati, što se kaže, jer jednostavno pojedini političar moraju shvatiti da najkraće traje mandat. Znači, proći će to sve jednog dana i sve će to ubrzo kroz bilo, evo, lokalne izbore koji dolazi ili opšte koji će biti za par godina, znači onaj sve će se to ubrzo naplatiti. U Bosni i Hercegovini, čini mi se, mandat ne treba baš tako kratko. Jeli? Imamo dosta ljudi na brojnim pozicijama koji su tu i nekoliko mandata. Jučer je Skupština Unsko-sanskog kantona usvojila prostorni plan kantona. Ako se ne varamo, 2013. godine zapravo se krenulo u izgradnju tog prostornog plana. Ranije su vam vlade Federacije Bosne i Hercegovine spočitavale da zapravo ne mogu da idu u realizaciju strateških projekata u Unsko-sanskom kantonu upravo zbog nedostatka tog prostornog plana. Hoće li sada situacija biti drugačija? Evo da kažem, znači tačno je da je to još od vlada 2010. pa onda 12. na 13. i tako dalje krenulo su izradu prostornog plana i mi smo 18. godine, evo tom nekako prvom tom mandatu koji je kratko trajao, znači par mjeseci od tog skupštinskog saziva 14. 18. uspjeli smo doći do nacrta prostornog plana i onda smo uveliko radili, znači sa IPS-om Bosne i Hercegovine kako da dođemo, znači do kvalitetnog prostornog plana. Znate kako, kad dođete u fazu, morate pitati nadležne institucije.
tri federalna ministarstva moraju dati mišljenja i uvijek kažu mora biti usklađen sa federalnim prostornim planom. A znamo da ga nemamo. E onda smo tražili koji je to zakonski osnov da idemo u pravcu da dobijemo konačno prostorni plan, da nam se ne može ni ta više stvar spočitavati, da nemamo prostorni plan kantona. I to je ono što će nam, evo, čekali smo na to skoro 10 godina, sad će nam to uveliko olakšati našim općinama i gradovima da svoje prostorne planove uskladimo s tim dijelom i da mi, ono što se tiče našeg zakona o građenju kantonalnog, možemo konačno krenuti u boljem pravcu razvoja. Planirano su sredstva u budžetu za cestu Bihać-Sazin-Velika Kladuša. Kada se može očekivati početak te gradnje prve dionice od 17 km, čini mi se? Evo, gledajte, ja tu priču slušamo 2018. Planirana jesu sredstva i tako dalje. Međutim, nikad nije došlo do tog prvog dijela, a to je aviosnimanje koje je neophodno, znači da se vidi tačna trasa, tačan put. Evo, vidjeli smo i kroz prostorni plan da smo određene trase morali popravljati jer nisu bile onako kako su tražile naše općine i gradovi. Prvi dio koji bi trebao biti od Bihaća do Cazina je najavljivan, znači već nekoliko godina. Međutim, bojim se da smo, evo, potrošili 23. da nismo došli ni do tih pred radnji koje su neophodne za naš kanton. Ono što nam je jasno jeste da je to investicija koja će koštati nekoliko, skoro milijardu i nešto. Ukoliko se ne iskoriste određena sredstva, određeni fondovi, onda nas nema u toj priči do 2032. godine, nego idemo u neku drugu fazu prema 2050. godini. Tako da postajemo sve više i više skeptični da će doći jednostavno... Zbog čega nije bilo aviosnimanje? Pa evo, to je bilo najavljeno još u 21. godini, krajem 21. pa ponovo u 22. godini. Međutim, jednostavno, direkcija se postavljala na takav način. Da kažem, došlo je sad i do tih smjena, pretumbacija. Evo, vidit ćemo šta će to novi direktor, novi menadžment učiniti kada je u pitanju ta brza cesta. Komunikacija je vrlo važna i unutar samih općina i gradova u Unsko-sanskom kantonu, pogotovo ukoliko uzmemo taj i privredni i turistički aspekt. Nekako jedan od puteva označe najčešće kao najgori put u Bosni i Hercegovini jeste onaj od Bihaća do Bosanske Krupe, putem kanjona Une. Šta se dešava s tim putem? Kako je moguće da nešto što direktno ugrožava sigurnost svih učesnika u saobraćaju do sada apsolutno nije ništa rađeno na tom? Evo vidite, mi smo, kada uzmemo direkciju, kantonalnu direkciju, koja je u proteklih 5 godina, da kažem, uspjela na svakom dijelu, ono koji nalaže, znači za Unsko-sanski kanton, tu se vidi čitav jedan refreš i u samoj općini Velika Kladuša i u općini i u gradu Bihaću i ova komunikacija Cazin-Bužin, Cazin-Bosanska Krupa i tako dalje. I to je ono što su građani jednostavno pozdravili i što se vidi. Međutim, ovaj dio koji je u nadležnosti, znači federacije, je ostao, znači, godinama neriješen. Često vidite da su tu table koje upozoravaju građane da se voze na vlastitu odgovornost i tako dalje. Odgovore na ta pitanja moraju dati nadležni iz tih institucija. Mi smo pokušavali koliko god, evo i gradonačelnik Bihaća, gradonačelnik Bosanske Krupe su pozivali zajedno i mi vlasti kantona da se mora taj dio završiti, da moraju poduzeti mjere radnje, znači da se osigura da taj dio ceste, odnosno kanjon, kako mi volimo da kažemo, znači kanjon kojim prolazi, jednostavno, ona, evo, godinama ništa nije poduzeto, pa čak evo nije u toku ove 23. godine. I vozite se na vlastitu odgovornost. Ono, ko krajiški. Nažalost. Strateški projekt od velikog značaja za Unsko-sanski kanton, ali i za cijelu zemlju, zapravo je međunarodni aerodrom u Bihaću. Dokle se došlo sa tim projektom? Evo, u kojoj fazi? Da kažem, prije par mjeseci smo imali, predsjedavajući skupštine i ja smo imali onako čisto otvoren razgovor sa novim direktorom i da kažem, to je priča koja traje već određen niz godina. Negdje prije 2,5 godine tadašnji premijer Novalić nas je pozvao i grad Bihać pod koji je osnovao to preduzeće i nas, vladu kantona, i jasno pozvao da svako od nas uradi svoj dio posla, da grad nastavi sa otkupom zemljišta, pretvorbom zemljišta, da
Vlada federacije će osigurati, jer ta sredstva su uglavnom, većinski ti dio sredstava je dolazio od strane Vlade federacije, da će se osigurati dodatni 25 miliona, da se kanton pripremi onome dijelu kada dođe do pretvorbe zemljište, da ta sredstva, to je neki 3 do 4 miliona, pripremi sa svoje strane, izda građevinsku dozvolu i da krene u pravcu traženja strateškog partnera koji će sutra ući u taj dio izgraditi aerodrom koji je tu negdje oko 75 miliona eura. Naravno, jednom pogrešnom postavkom, čisto, ajde kažem, politikanstvom, desilo se sve to, napravljeni su određeni pogrešni potezi dok nije objehansa, odnosno dok nije došlo do te aeronautičke studije, gdje nas je direktor jasno upoznao, znači da su sad stvari nazvati pravim imenom, da je neophodno za prvu fazu obezbijediti 750.000 kvadratnih metara, znači kako bi se izgradila ta prva, ta pista koja nalaže se, znači studija pokazala da mora da bude 2 km 50 metara, da se određene stvari moraju, ova testna pista da je određen broj stepeni pogrešnog smjera, toranj na drugu stranu i tako dalje, 21 neophodan dokument. E, evo, aerodrom, odnosno preduzeće uveliko radi, znači sad na obezbeđenju tog dijela, znači da se dođe do tih prvih 750.000 kvadrata. Smatramo negdje ovim tempom, ako nastave negdje, evo, pred kraj 24. će se moći završiti taj dio, ići će se u pretvorbu zemljišta da bi se došlo do ovih prvih dozvola koje su neophodne, a onda do međunarodnog tendera da pozovemo zainteresirane. Mi smo već kao vlada kantona radili, znači sa određenim turskim kompanijama, sa kompanijama iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, pratili ste taj dio gdje su spremni, znači, ići i u izgradnju i kreditiranje, ili da budu tu 80-90% suvlasnici, ili da damo nešto drugu koncesiju da, za izgradnju aerodroma. I vidjet ćemo, imali smo razgovori sa predstavnicima, znači naš novi ambasador u Kuvajtu je poslao već određene predstavnike, znači i kada su u pitanju kuvajtski investitori, pa evo, vidjet ćemo. Znači, najveći dio posla je sad do samog preduzeća u tom dijelu, znači otkupa zemljišta, pretvorbe, pripreme ovog dijela dokumentacije koje je neophodno obezbijediti, tako da bismo došli do tog, do jednog, da kažem, generacijskog strateškog projekta za Bosnu i Hercegovina, posebno za građane Unsko-sanskog kantona. Trenutno je jedini financijer vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Spomenuli ste ranije, vlada je zapravo taj međunarodni aerodrom u Bihaću ocijenila kao projekat od izuzetne važnosti. Kakav je trenutno odnos vlasti prema tim projektima, prema tom projektu? Evo vidimo, znači, tim sredstvima koje su obezbeđene od strane ranije vlade federacije se nastavilo u tom pravcu i vidjet ćemo kako će sad, kako će novi budžet za 24. godinu, šta će on poučiti kada je u pitanju jednostavno aerodrom u Bihaću. Je li izgradnja međunarodnog aerodroma u Bihaću na neki način usporila ili ugrozila izgradnju brze ceste od Sarajeva do Bihaća? To su dva odvojena, da kažem, projekta, i aerodrom je od ogromnog i strateškog značaja zbog samog geostrateškog položaja Unsko-sanskog kantona, opravdanost istog zbog svog tog turističkog potencijala. Unsko-sanski kanton leži između dva nacionalna parka, Nacionalni park Plitvice i Nacionalni park Una. Zbog naše dijaspore, evo, koja već prolazi brojku preko 120.000 građana kantona i tako dalje, znači on sutra ima svoj život, samo je, evo, su ovi koraci koji su, hajde da kažem, prvi ti dvokorac pogrešni koji su napravljeni u izgradnji, a evo sad kako su stvari poredane na svoje mjesto, znači treba će nam još godina dvije da dođemo do raspisivanja tog međunarodnog tendera i naravno dodatna 24 mjeseca za samu gradnju. Migrantska kriza, nekako sintagma koja se u cijeloj Bosni i Hercegovini često u prethodnom periodu koristila, ali ponajviše zastupljena bila u Unsko-sanskom kantonu. Početkom ove godine, čini mi se, imamo ponovo povećan priliv migranata. Kakva je trenutna situacija u Unsko-sanskom kantonu? Evo da kažem, znači, nezaobilazna tema gdje god da mi predstavnici kantona dođemo, uvijek je pitanje šta s migrantskom krizom. Pa od tog teškog perioda 2018. godine, znači kada smo imali po 9.500-10.000 migranata na ulicama kantona, uspjeli smo, znači, konačno da upravljamo migrantskom krizom. Preko 130.000 migranata je prošlo kroz Unsko-sanski kanton. Svaka godina imala jednu svoju različitu etiketu oko migrantske krize i tako dalje. Tri godine je trajala bitka da uključimo nadležne institucije Bosne i Hercegovine. Jesu li sada uključene? Da.
konačno su uključene i konačno služba za rad strancima upravlja kampom Lipa. I danas je, za razliku od, kažem, 18. i 19. godine, situacija puno povoljnija. I ono što su vlasti kantona, zajedno s partnerima, EMOM, UNHCR-om, ali i svim ostalim ambasadama, prijateljima uspijevali, jeste da očuvamo to dostojanstvo migranata na njihovom putu i da jednostavno... migranti su duple žrtve, što se kaže. Znači, oni su žrtve svojih želja i jednostavno svjetske politike. A građani Unsko-sanskog kantona su bile troduple žrtve i migranskih želja i svjetske politike i nerada institucija Bosne i Hercegovine. Danas je slika drugačija, međutim, evo, upravljamo migranskom krizom, imamo konačno kamp Lipa koji je izdvojen iz naseljenog područja, a kamp Borić je uvijek funkcionisao jer smo tu nastojali smjestiti ranjive kategorije, znači djecu bez pratnje, porodice sa djecom, žene, samce i tako dalje. Jesu li popunjeni sada trenutno kapaciteti? Znači da, kampa Borić i kampa Lipa negdje svako jutro je tu negdje brojka oko 1000 do 1050. Ta brojka je do zadnjih 4 mjeseca uvijek bila oko 300 migranata na kampu Lipa, međutim taj migranski val se, znači, u zadnjih par mjeseci, znači, povećao i ove godine je jedna sasvim drugačija slika, znači, kad je u pitanju migranski val kroz Bosnu i Hercegovinu. To je ono na što smo mi upozoravali, da jednostavno Bosna i Hercegovina ne može postati ilegalni poligon za ilegalne migracije za Evropu. Zašto? Migranti ilegalno prelaze istočnu granicu Bosne i Hercegovine, ilegalno borave i prolaze kroz Bosnu i Hercegovinu i ilegalno izlaze iz Bosne i Hercegovine, prolaze sa Schengen i tako dalje. To ne možemo dozvoljavati i posebno se tu sad pojavljuje taj oblik, znači, organizovanog prevoza migranata iz Srbije prema Bosni i Hercegovini, sa istočnog dijela Bosne i Hercegovine prema zapadnog, je organizovan, znači, prevoz migranata u zapadnom, odnosno prelazak u Schengen i tako dalje. To je ono što povećava rad naše policije. Koliko odgovaramo takvim izazovima? Pa gledajte, to je ono što cijelo vrijeme pokušavamo pozvati nadležne institucije. Znači, moraju sve obavještajne kontraobavještajne, sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini moraju biti uključene. Ja često ponavljam, mi imamo nekoordiniran policijski sistem i tog tipa, znači preko 105 policijskih agencija, svi moraju biti uključeni u tom pravcu. Moramo svi raditi. Međutim, evo, iako smo 2015. imali najavu, znači imali jasnu poruku da će Bosnu i Hercegovini zahvatiti migranski val i da imamo otprilike negdje godinu i pol do dvije za pripremu za migranski val, nije na tom polju ništa puno urađeno. Tako smo 2018. dočekali migrante nespremni i jednostavno kičma se lomila na području Unsko-sanskog kantona i iznijeli smo. Čuvali smo obraz cijeloj Bosni i Hercegovini, cijeloj Evropi kad su u pitanju migranti. Od 18. do danas uradilo se na polju upravljanja. Međutim, mi ni danas kao država sutra težimo da uđemo u Evropsku uniju, odnosno danas težimo, radimo sve da budemo dio te porodice. Međutim, mi ni danas nemamo strategije upravljanja migracijama. Nemamo. Naša zemlja nije odredila... Znači, ako nam se ove ili naredne godine opet desi veliki migranski val, da opet nećemo imati adekvatan odgovor? A nećemo imati odgovor, opet će se kičma lomiti tamo, to je Unsko-sanski kanton. Postoje određene prijetnje koje se javljaju, ne znam da li to... Evo, mi smo već pozvali naše vlasti da poprati, jer Republika Hrvatska već, kad je pitanje općina Krnjak, priprema jedan kamp, nešto tipa kampa Lipa, koji će biti sabirni centar. Naravno da oni neće zadržavati migrante kako bi ih slali u Evropu, nego kako bi ih vraćali nazad. Na to vlasti moraju odgovoriti. Nemamo još odgovora, znači nemamo strategije za upravljanje migracijama, nemamo određene kvote prihvata migranata. Nismo uskladili zakone o azilu i strancima, znači da prepoznaju ovakav vid migracija. Nismo dovoljno ojačali graničnu policiju, nismo dovoljno ojačali službu za rad strancima itd. Međunarodna zajednica i oni radi na svemu tome da se već priča o socijalnoj koheziji, da se priča o prihvatljivoj radnoj snazi itd. kad su u pitanju migranti. Ok, jer je odliv stanovništva Bosne i Hercegovine jednostavno takav kakav jeste. Ni na tom polju se ne čini ništa puno. Da sutra naš realni sektor iskoristi i tu radnu snagu. Međutim, šta uradite na tom polju? Dva glavna zakona, znači dva krucijalna zakona, zakon o azilu, zakon o strancima, oni moraju prepoznati. Taj dio se mora, kako sutra jednog migranta da on dođe do zakonite radne dozvole u Bosni i Hercegovini. Šta radi naše ministarstvo vanjskih poslova, znači, koje mora odgovoriti, da li na području Unsko-sanskog kantona je došlo preko 130.000 migranata iz 36 različitih zemalja. Da li sa svim tim zemljama imamo bilateralne sporazume?
Kada sutra donesemo dva zakona i omogućimo da migranti dođu u tu fazu ekonomske migracije, moramo to spustiti na entitet. Pa moramo promijeniti zakone, da zakon o radu vidi, može prepoznaje takav dio. Zakon o posredovanju i zapošljavanju. Kako sutra kvalitetno zdravstvo. Kako tom migrantu da se vodi pio, da mu se pio. Kako taj čovjek sutra da otvori uredno račun, da mu sutra teče penzioni staž i tako dalje. Brojna otvorena pitanja, čini se da ta komunikacija između različitih nivoa vlasti pa nije baš puno poboljšana od 2018. godine. Voljela bih da se osvrnemo još na kamp Lipa koji je došao u fokus javnosti zbog otvaranja detencijskog centra za migrante, odnosno zbog izgradnje samog centra. Puno je nepoznanica vezano za tu priču. Ono što se zna jeste da je finansiranje podržavala Austrija. Međutim, nekako je nejasno ostalo ko je uopšte dao dozvolu da se taj centar gradi u kampu Lipa. Ko je dao dozvolu? Zbog čega? Šta je uopšte bio cilj tog centra? On sada ne radi. Tako je. Evo da kažem, znači mi vlast Unsko-sanskog kantona nismo bili upoznati s tim dijelom, znači ni kada se izdavala dozvola znači, za izgradnju kampa Lipa i tu smo potvrdu dobili od strane grada Bihaća da one nisu upoznati da u sklopu tog kompleksa bude sutra centar, odnosno pritvorska jedinica za zadržavanje detencijski centar ili kako ga već nazivali. Znači, Ministarstvo sigurnosti određene službe, odnosno službe za rad strancima, morao je neko dati zeleno svjetlo da se ide u tom pravcu. I još se ne zna ko je da. I još ne znamo ko je. Došlo je do te gradnje, mi smo, vidjeli ste da smo promptno reagirali, zaustavili smo taj dio i ono što je ostalo, znači na zadnjem smo znači, dogovoru, a to je da ne možemo takav dozvoliti centar. Vidjeli ste da su u to uključio i sud Austrije, da se vodila borba između određenih organizacija unutar same Austrije i ovi koji su gradili, ovi koji su osporavali tako dalje, da je sud Austrije ocijenio znači, i presudio u korist znači, da je to štetno, tako, da je ilegalan. Da je ilegalan, da ne može doći do gradnje. Hoće li neko u Bosni i Hercegovini snositi odgovornost? Zato što je nešto napravljeno ilegalno. To će morati odgovoriti iz Ministarstva sigurnosti. Mi smo zadnji dogovor kada smo imali evo, na Jahorini konferenciju u mjesecu junu, tad smo se jasno dogovorili služba za rad strancima i Ministarstvo sigurnosti i evo, ja u kojem sam učestvovao u svemu tome da se taj dio koji je izgrađen, znači da se on odvoji jednostavno nekom živom ogradom ili na način znači koji je trenutno sagrađen od ostalog dijela, jer su to tražile međunarodne organizacije koje su unutar samog kampa Lipa i da taj izgrađeni prostor sutra samo bude za potrebe službe za rad stranca, njihovo kancelarijski dio i njihovo redovne potrebe. Je li u finansiranje bio uključen i jedan nivo u Bosni i Hercegovini? Mislim, dakle, jedna ne. Institucija ne. Iz Bosne i Hercegovine. Ne. Radi se samo o stranom zapravo finansiranju. Još jednu stvar da pojasnim. Sam novac koji dolazi kad su u pitanju migracije u Bosni i Hercegovini. I to, znači, evo, dugi niz godina, znači od 18. godine, novac ne dolazi u Bosni i Hercegovini. Na, evo da kažem, onako da me građani razumiju, znači ne dolazi na račune i trezore Bosne i Hercegovine, nego dolazi za Bosnu i Hercegovinu. Što znači da Evropska unija, članice Evropske unije, Evropska komisija putem IOM-a, UNHCR-a i ostalih međunarodnih organizacija plasira novac Bosni i Hercegovini. To je jedan moment. I druga stvar, većina sad tih donacija i svega toga se usmjerava na osnovu prijedloga Ministarstva sigurnosti. Pa evo vidite, često je tu tehnička oprema, vozila, određeni infrastrukturni projekti i tako dalje, ali je naše Ministarstvo sigurnosti uključeno u pravcu da oni kažu da taj dio sredstava, taj dio vozila ili tehničke opreme će ići prema ovim institucijama. Dakle, opet imamo uvid u protok novca, odnosno trebali bismo da imamo i određujemo gdje će taj novac. A naravno, to radi naše nadležno Ministarstvo sigurnosti. Dobro. Htjela bih da se osvrnemo malo i na konkretno politički dio stranke iz koje dolazite. U HNK Nes je trebao biti vlast, međutim nije. Predsjednik vaše stranke je rekao da je zapravo SDA izigrala Nes. Stranka demokratske akcije čini koaliciju vladajuću Unsko-sanskom kantonu. Može li to poljuljati odnose u Unsko-sanskom kantonu?
Evo da kažem, znači, svako područje ima tu taj svoj politički specifikum. Jednostavno, krenuti od općine i gradova na području naše kantona, imate općine i gradove gdje su vlasti drugačije ustrojene. Znači, negdje je u vlasti SDP i SDA, negdje je to dugo godina i prije ove koalicije NES i SDA, negdje samo NES, negdje samo SDA, zavisno, negdje smo svi zajedno. Velika Kladuša, tu smo svi zajedno i brend Jasno. Trojke i može li uticati odnos dalje, iz jednih kantona na drugi? I evo, ono što se radi posebno, znači da se taj koalicijni kapacitet kantona prenese na naše općine i gradove kada je u pitanju kantona. Kada je u pitanju HNK, kratko ću se osvrnuti, znači različito je. Jednostavno, međutim, moramo to sagledati sa ove strane. Partnerstvo između NES-a i SDA traje duže. Prije, znači, i ovih izbora je potpisano to partnerstvo između SDA i NES-a. Jasna je poruka bila, evo, od strane NES-a, iako smo prvi imali ponudu od strane SDP-a, imali smo mogućnosti da uđemo u taj dio, da ćemo se držati, ali evo, posle ovih izbora su se stvorile te dvije strane. Znači, jednu stranu koju vodi Trojka, s druge strane tu je ovaj dio, da kažem, taj čvrsti probosanski, znači ono na prvom mjestu država i njene institucije, ne stranka za BiH, SDA, DF i tako dalje. I mi smo promptno odbili na takav način i kazali smo da to želimo na ovome kalupu sagraditi i vlast kada je u pitanju Hercegovačko, kada je u pitanju HNK. Isto stvar je uradio DF i DF je jasnu poruku poslao. Međutim, SDA, HNK je ponovio tu svoju jednu stratešku grešku. Evo da kažem, koliko god da si jak, koliko god da si moćan, ukoliko godinama ne radiš i ne ulažeš u svoje partnere, to je jedna od grešaka SDA u proteklih 30 godina bila. Nisu ulagali nekog od partnera ko će ga sutra pratiti u svemu ovome. Iako je SDA kao naša, evo da kažem, stranka koja je onako ponajjača, otišla je u opoziciju. Znači, i ovdje su ostavljeni partneri. S druge strane, poslata je ta jedna loša slika prema samom liderstvu SDA i ovome bloku, kada je u pitanju, da kažem, DF, NES, stranka za BiH, SDA i tako dalje. I ono što je po najgore, to kada mi gledamo, evo, Savonsko-Savanskog kantona i tako dalje, politička nestabilnost u HNK, znamo ko je najviše odgovoran. Dugo godina je politički odgovoran HDZ. Nije SDA mogla u ovome momentu preko noći preuzeti to na sebe. Dobro. Dakle, ono što se desilo u HNK, NES je zapravo pokvario odnose jedino sa SDA u HNK. Odnos sa SDA generalno sa centralom, ostaje isti. Ostaje isti. Mi na Unsko-Sanskom kantonu smo poslali jasnu poruku te političke stabilnosti. Dosta je bilo poruka sa Unsko-Sanskog kantona, tih smjena vlada, političke nestabilnosti i svega toga. Politička stabilnost Unsko-Sanskog kantona je bitna za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ona šalje poruku dok smo mi gore čvrsti, dok smo mi gore stabilni, može da mirno spava ostali dio Bosne i Hercegovine. Gospodine Ružniću, hvala vam najljepša što ste govorili za federalnu televiziju. Hvala i vama na pozivu i pozdrav našim građanima.